Nažalost, nemamo neke hrabrujuće vijesti što se tiče tužilaštva. Zaista smo mi pokušali sve, koordinacija boračkih udruženja na području opštine Bugojno i sve što smo činili, negdje oko 20-tak smo dokumenta poslali u pravcu tužilaštva i suda, međutim nikakvih odgovora konkretni nismo dobili. Jedini koji je odgovarao je Slavko Šakić, kome je tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine bila praktično branioca, ne tužitelj. Jer je ona njemu napravila onakvu optužnicu kako on je potpisao u priznanju. I naravno u priznanju je osuđen na minimalnu kaznu od 8,5 godina. Ostali, što se tiče odgovornosti, po komandu odgovornosti, nije niko ni procesuiran, ni spominjan. Mi imamo 100% dokaze, a tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine ima daleko više dokaza. Ona kaže nema dovoljno. Nema zbog toga što ona nema političke volje. I zaista je do toga riječ. Što se tiče ostalog rada udruženja, mi zaista nemamo sada neki veliki problema. Evo, jučer smo vidjeli ovaj naš pohod, gore sjećanje na duše šehida i zaista ispalo sve u najboljem redu. Imali smo izuzetno veliku odziv, imali smo i donatora, odnosno sponzora ove godine što se tiče organizovanja tog našeg povoda. Ove godine generalni sponzor je bio Međusistemske zajednice na čelu sa profesorom, predsjednikom Međusistemske zajednice Harisom Ojićem. Pa mi konkretno ne možemo ništa posebno napraviti. Ja sam i preko političkih funkcionera u samom vrhu Bosne i Hercegovine išao i razgovarao i sa njima nekoliko puta, oni se obećavali neke stvari, međutim ništa se od tada nije promijenilo.